Pre početka ovog klipa zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal. Belwood Radio. Ljudi koji piju jogurt znatno su zdraviji od onih koji ga ne praktikuju u svojoj ishrani, navodi se u novoj studiji. Tokom ispitivanja istraživači su zamolile 6500 učesnika da popune anketu o količinama jogurta koje konzumiraju uz klasične navike u ishrani tokom dana. 58% ispitanika navelo je da popije čašu jogurta u proseku jednom nedeljno. Ostatak ishrane ovih ispitanika bazirao se na voću, povrću i žitaricama. U prilog tome, oni koji su pili jogurt imali su veći nivo kalcijuma, magnezijuma i vitamina B12 u organizmu, za razliku od onih koji ga ne piju. Budi uz Belwood Radio. Prijavi se ili klikni subscribe.